smo sa vama, poštovani gledatelji. Govorili smo o kulturi, a sada je vrijeme i za sport. Naime, Bilijar klub Predator iz Sarajeva postao je po 8. put prvak Bosne i Hercegovine, a do rekordnog 8. trofeja stigli su u play-offu na kojem su bili domaćini. I više nego dovoljno razloga da upravo u našem studiju članovi ovog kluba budu naši gosti. Krenut ćemo od dame koja je jutro sa nama, to je Hanan Memić. Dobro jutro, profesionalna igračica bilijara. Hanan, dobro jutro. Dobro jutro. Gospodin Senad Pehlivanović, trener. I Sanjin Pehlivanović, s kojim smo se nekoliko već puta družili ovdje u ovom studiju. Dečko kojim se sigurno ponosi cijela Bosna i Hercegovina, takmičar, igrač bilijara, prvak, šta sve ne, jel tako? Dobro jutro. Dobro jutro. Nećete se, gospodo, ljutiti, prepustit ću prvu riječ dami. Hana, neobično je upravo da se vi takmičite s muškarcima. Zapravo, neobično je da jedna žena, jel tako, evo bar kod nas u našoj zemlji, se takmiči u bilijaru. I protivnici su većinom muškarci, jel žena nema, jel tako? Postoje li neke predrasude vezano za to? Pa ne postoje nikakve predrasude. Mislim, ono, svi su navikli većinom na mene. Prije je bila ova ženska liga koja se također sad ove godine planira ponovo uključiti. Pošto ove sve djevojke koje su prije igrale, naravno, ono, postale su majke, posao ih je spriječio u tome. Tako da sam ja jedina onda ostala. Međutim, ja sam napornim treningom više napredovala, naravno. I osvajala rezultate. Osvajala rezultate, tako da takmičila sam se, znači, 3 puta na evropskom prvenstvu, gdje sam u Austriji, hajmo reći, najbolji uspjeh postigla, 4. mjesto. Borila sam se za medalju, nisam uspjela da se izborim, više ono kao psiha presudila u tome, nisam bila ono dovoljno jaka i zrela. A što se tiče takmičenja sada na ovim, imamo trenutno takmičenje Balkan Pool Tour gdje se igra u zemljama Balkana. Tu imamo, eto, 3 djevojke koje igraju, ono, pa s njima se više družim, ali što se tiče Bosne i Hercegovine, muškarci. Dakle, muškarci protivnici. Koliko dugo se već bavite bilijarom? Pa evo 6 godina, 2013. sam počela. Gospodine Pehlivanović, uspjeh Predatora je zaista fascinantan, tome smo svjedočili mnogo puta, izvještavali u medijima. Koliko trenutno u klubu imate profesionalnih igrača i koliko generalno u Bosni i Hercegovini postoji interes za bilijar? Pa ovako, u našem klubu imamo 20 igrača koji se bave aktivno. I samo bavljenje aktivno i profesionalno bilijarom zavisi od puno faktora, jel, od, prvenstveno od materijalnih sredstava potrebnih za odlaske na takmičenje. Tako da nekako gledamo da sredstva koja imamo za odlaske na takmičenja usmjerimo na najbolji igrače, jel, koji mogu ostvariti rezultate. Prvenstveno tu je Sanj Pelvanović koji obilazi cijeli svijet, igra na najvećim presnim. I koji se najviše susretao sa tim financijskim poteškoćama odlaska, jel pa tako? Jest, na... jest, obzirom turnire koje igra po Americi, po Kini, Japanu, sve su to skupa takmičenja i naravno da tu dolaze problemi određeni. Ovo ostali igrači igraju ovako po Evropi, po ovim balkanskim prvenstvima, takmičenjima, gdje opet ta priča puno jeftinija i puno lakša. Da. A uglavnom, bilo bi to puno više igrača, puno bi se više bavili tim da je taj sistem nekako u državi uređeniji, jel da je to malo više podržano, da mogu igrači na neki način dobiti podršku, jel? Da, kao što mnoge stvari nisu, tako ni ova. Da. A uspjesi i rezultati se nižu. Evo, posljednji su, jel tako, Sanjine, iz januara
ove godine, ako se ne varam, da su posljednji stigli rezultati ovi tri puta. Kako rekoš, je tri puta zaredom pobjedio svjetsko prvaka? To su napravo jedne greške, ja sam to zove. Ja sam pobjedio igrača koji je tri puta odsvojio svjetsko prvenstvo, taj turnir. Znači, on je tri put zaredom osvojio taj turnir, ali to sam napisao kao da sam ga dobio tri put zaredom. U jednom turniru to je faktički nemoguće. jer ima winners round, ima losers round, ako izgubiš imaš još jednu šansu. Tako da, eto, mala greška. Da, ali uglavnom to su ovi najsvježiji posljednji rezultati koje ste donijeli u Bosnu i Hercegovinu. Osmi put prvaci države, koliko to generalno dodatno imponuje svakom od igrača? A pogotovo, evo, mladoj osobi poput vas koja je toliko puta donijela neku titulu. Pa ne samo meni, bukvalno. Sve ostale godine imali smo starije igrače i bukvalno ono, igrač koji igra i 20 godina. Ove godine posebno mi je drago što smo mi mlađi tim pobijedili te starije ostale ekipe koje igraju već 20 godina. Bukvalno ja, Hana i par još mladih igrača pobijedili smo njih sve i to me posebno imponuje jer nekako iz godine u godinu i ostali igrači, mislim, mladi posebno igrači napreduju i svakog turnira nekako se vidi raskav u napretku i jednostavno bili smo najbolji. Da. Hana, vi ste svoje nastupe imali i na Evropskom prvenstvu, to smo malo prije spomenuli. Generalno, kakve utiske donosite sa tih prvenstava, sa tih takmičenja? Koliko se njihovi takmičari, ne znam možemo li to uopšte definisati, ali koliko se razlikuju od naših, koliko su možda spremni ili nisu? Evo, postoje li možda neke razlike s obzirom da su iz nekih evropskih zemalja imaju mnogo bolje uslove i sredstva? Pa evo što se tiče, pošto na Evropskom igram samo sa ženama, tamo ne igram mix. Naprednije su, više treniraju, oni dobivaju te neke podstreke da što više treniraju. Uvijek imaju tu neku nagradu, imaju više sponzora, lakše im je relativno i da plaćaju i da financiraju te neke ta evropska prvenstva i ta takmičenja. Imaju podsticaj koji kod nas, evo malo prije ste spomenuli, nedostaje. Kod nas on izostaje, ali mislim da je ključ isto tako u nastupu. Jer sve te igračice, one imaju mnogo nastupa na jakim takmičenjima, međunarodnim takmičenjima i oni su samo za tu razliku prednosti. A to vam je sve. Vi možete trenirati koliko god hoćete, ako nemate nastup, ako nemate to iskustvo, jer jedno je trenirati i dobro igrati na treningu, a drugo je kad igrate pod pritiscima raznim, obrazama, šta ja znam, umor, neumor. Pa naravno, i to je sastavni dio iskustva. I oni imaju puno više nastupa, a to je ono što nama treba, jel sad? Mi smo ove godine, što se tiče ovog ekipnog, da se na to nadovežim, naš klub je stvarno odlučio se da dajemo šansu mladim igračima koji vredno uporno treniraju. Ja moram napomenuti da je u našem prvom timu također 15-godišnji Ajdin Piknjač, Zlatan Pelvanović, brate Sanjov, 17-godišnji Faruk Terzić koji je trenutno drugi igrač u našoj ligi. Tarik Bačić, 20 godina i tako dalje, sve mladi igrači nekako su potisnuli ovu stariju generaciju. Poznato je Podin Čermakić koji je kapiten naš i dalje, ali vjerovatno tu je to još malo. Ono što sam vas htjela pitati jeste na koji način takmičari stvaraju normu za nastup u ovim internacionalnim takmičenjima? Pa, što se tiče Evropskog prvenstva, naš savez, toliko ima se stava, već 10 godina šaljimo dva igrača na Evropsko seniorsko prvenstvo. Juniorsko također, Sanj je 7 puta Evropski juniorski prvak. Ja mislim da je 2 godine podržan
od kantona da ode na Evropsko juniorsko takmičenje. Ostalo je sve sam to finansirao, jel, roditelji to. I na svjetsko juniorsko prvenstvo se može otići samo koliko ste evropski prvak. I, i četiri dječaka iz Evrope idu na svjetsko prvenstvo iz četiri discipline. I to je jedini put da se ode. On je ujedno i juniorski prvak svijeta. Je, to u jednoj maloj ovaj zemlji, kakva je Bosna i Hercegovina, imamo takve, takve talente i prvake, koji će, vjerujem, i u narednom periodu nastaviti postizati super rezultate. Ja se evo nadam da će i ovaj ženski bilijar, da ga tako nazovemo, dobiti pojačanje. Hanan, baš mi je drago da ste ovoga jutra bili ujutro za sve, da smo se malo dotakli teme, ove teme, da smo se malo dotakli bilijara, spomenuli koliko je... kakve imamo rezultate što se tiče naše zemlje i evo, nadam se da se vidimo, a sigurno se vidimo ponovo nekom drugom prilikom kad dođete sa novim rezultatima sa nekog takmičenja evropskog ili svjetskog. Hvala vam. Hvala još jednom. Hvala.